Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Radovi na izgradnji nove fabrike kompanije Šoji Srbija, prve u Evropi, vrednosti oko 50 miliona evra, u kojoj će posao dobiti između 100 i 150 ljudi, počeli su danas u industrijskoj zoni u Inđiji svečanim polaganjem kamena temeljca u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, ambasadora Japana u Beogradu Akire Imamure, predstavnika vlade Srbije i kompanije. Vučić je na ceremoniji izjavio da je reč o veoma važnoj investiciji, pošto će pored toga što će fabrika koristiti najnoviju tehnologiju, kompanija dovesti i nove japanske investitore u našu zemlju. Sednica Skupštine Srbije na kojoj se bira predsjednik parlamenta počela je nešto posle 11 časova, a sednicom predsjedava najstariji poslanik Stojan Radenović, koji je konstatovao da je prisutno 214 poslanika. Radenović je na početku sednice pozvao poslanike da minutom ćutanja odaju poštu stradalima u martovskom pogromu na Kosovu i Metohiji. Na sednici treba da bude izabran predsjednik parlamenta. Za tu funkciju predložena je dosadašnja premijerka i potpredsjednica Srpske napredne stranke Ana Brnabić. U sali je polemika vlasti i opozicije, negodovanje transparenti i koškanje sa obezbeđenjem. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović razgovarao je danas sa meštanima Stare Pazove koji žive u Fruškogorskoj i okolnim ulicama, gde veliki problem predstavlja izlivanje kanala sa fekalnim vodama. Sa Radinovićem su bili i direktor vodoprivrednog društva Galovica Jovica Gagrica, kao i direktor javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Stara Pazova Miloš Grković. Sa saniranjem problema kreće se već danas, a predsjednik je lično obećao meštanima da će kroz par dana doći da vidi kako teku radovi na rešavanju ovog problema. Oko 3 miliona starih brojila biće zamenjeno pametnim do 2030. godine, plan je Elektrodistribucije Srbije. Novi merni uređaji će smanjiti gubitke i pružiti preciznije uvide u potrošnju, kaže stručnjak za energetiku Željko Marković. Inženjer elektrotehnike Jovan Vujasinović tvrdi da će sa pametnim meračima za struju građani moći da upravljaju električnom energijom i proizvode je. Uvođenje zelenih tehnologija i povećanje udela obnovljivih energije obavezalo je Elektrodistribuciju Srbije da više od 3,5 miliona starih brojila zameni pametnim. Od 25 predstavnika iz opštine Stara Pazova na zonskoj smotri recitatora za Srem održanoj u toku ovog vikenda u Sremskoj Mitrovici, plasman na pokrajinsku smotru ostvarilo je devetoro. Među najmlađim recitatorima to su Ivona Bako iz Stare Pazove i Iskra Ilić iz Nove Pazove. U srednjem uzrastu Anđela Adamović i Petra Kolar iz Stare Pazove i Vanja Kovačević iz Nove Pazove, a u kategoriji odraslih Nikola Marković, Sergej Savić, Andrej Simendić i Ana Miltenović, svi iz Stare Pazove. Ocenjivačka komisija u Sremskoj Mitrovici radila je u sastavu Predrag Momčilović, glumac i profesor na Akademiji umetnosti, Ana Leskovac, profesor slovačkog jezika iz Novog Sada i Vladimir Balašćak, dramski umetnik iz Sremske Mitrovice. Pokrajinska smotra recitatora Pesniče naroda mog biće po tradiciji u Sečnju od 19. do 21. aprila. Amatersko dramsko pozorište iz Surduka Pepo Krsto organizovalo je proteklog vikenda svoj peti pozorišni festival Dani glume. Prvog dana ovog događaja priliku da zasijaju na pozornici imale su najmlađe glumačke zvezde koje su izvele predstavu Mali princ. Dan kasnije publici se predstavilo društvo Brile iz Beočina sa predstavom Podanik, a festival su zatvorili domaći izvođenjem predstave A ko ovde umire. Amatersko dramsko pozorište Pepo Krsto je još jednom potvrdilo svoju važnost u lokalnoj zajednici kao mesto gde se neguje umetnost i gde se mladi talenti podstiču da rastu i razvijaju svoje veštine.
Veliki vaskršnji post, najduži i najznačajniji u pravoslavnoj veri, počeo je danas, a završava se praznikom Vaskrsenja Isusa Hrista koji se ove godine slavi 5. maja. Ovaj post naziva se i Veliki i Velikdanski zbog posebne važnosti, ali i dužine trajanja. Naziva se i Časni zato što obuhvata vreme stradanja Isusa Hrista. Uz uzdržavanje od jake i mrsne hrane, još važnije za post je uzdržavanje od gneva, loših misli i dela. Vaskršnji post uvek počinje u ponedeljak. Prvi ponedeljak posta naziva se čisti, kao i prva sedmica posta. U subotu je odigran opštinski derbi u hali sportova u Staroj Pazovi u okviru pretposlednjeg 21. kola Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije između odbojkaškog kluba Jedinstvo i odbojkaškog kluba Omladinac. Odbojkašice Jedinstva pobednice su ove utakmice. One su rezultatom 3-0 po setovima 25-18, 25-23 i 25-19 pobedile Omladinac. Najbolja igračica bila je Branka Tica iz Jedinstva. U poslednjem 22. kolu Jedinstvo gostuje u Zemunu gdje će igrati sa Partizanom FBET, dok Omladinac dočekuje Železničar iz Lajkovca. U okviru 18. kola Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo je kod kuće igralo bez golova sa ekipom OFK Kikinda. Podunavac je slavio u Bečeju nad istoimenom ekipom sa 0-1, a Omladinac je na svom terenu savladao Dinamo 1945 iz Pančeva sa 3-1. Jedinstvo je 11. na tabeli, Omladinac 5. a Podunavac 7. U okviru 18. kola Vojvođanske lige Grupa Jug utakmica Radnički i Nova Pazova Jedinstvo Rumenka završena je bez golova, a u opštinskom derbiju Dunava iz Starih Banovaca i Jadrana iz Golubinaca trijumfovao je domaći tim sa 2-0. Radnički je na 8. mestu tabele, Dunav na mestu ispod, dok Jadran zauzima 11. poziciju. U 18. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke poražen je u Ogaru od ekipe Šumara sa 3-0. Vojčani su nakon ove utakmice pali na 12. mesto na tabeli. U okviru 17. kola Superlige Srbije kuglaški klub Jadran iz Golubinaca pobedio je drugoplasiranu ekipu Vojvodine iz Novog Sada rezultatom 5-3. Igrač utakmice bio je Nemanja Musulin iz Jadrana koji je oborio 616 čunjeva. Ovo je bila posljednja utakmica koja se u ovoj sezoni igrala u Golubincima. U sljedećem kolu Jadran gostuje u Novom Bečeju gdje će igrati sa Jedinstvom. Jadran se nalazi na 4. mjestu tabele dok je Jedinstvo 8. Sutra promenljivo oblačno, u većem delu zemlje suvo, sa sunčanim intervalima, samo na jugu i jugoistoku, ujutru i prepodne mestimično sa kišom ili lokalnim pljuskom. Vetar umeren, povremeno i jak, severozapadni, uveče u slabljenju. Najniža temperatura od 0 do 6, a najviša dnevna od 10 do 13 stepeni. Bilo bi to sve za večeras u našim vestima. Hvala vam na pažnji.